Rudnik lignita u Kolubari ukazuje na sve ekonomske probleme Srbije. Oko 70% proizvodnje električne energije zavisi od eksploatacije ove prljave rude. Postrojenja i elektrane državnog elektroprivrednog preduzeća EPS potiču još iz vremena socijalističke Jugoslavije. Uz pomoć prilično velikih sredstava iz Brisela trebalo bi da budu obnovljena. Ali na tom planu se malo šta promenilo, upozoravaju zaštitnici životne sredine. Prošle godine se nedaleko od kopa stvorilo klizište. Jedna ulica je zbog toga završila u ruševinama. Ostaci iz rudnika su se gomilali. U jednom trenutku je bilo previše. To su i inspektori utvrdili. Kolabiralo je čitavo jedno brdo, zemljište se pomerilo i uništilo više desetina privatnih kuća u selu. U suočavanju sa posljedicama klizišta, stanovnici su prepušteni sami sebi, uprkos milionima iz fondova Evropske unije. Uostalom, srpska prestonica je od ovog sumornog rudnika lignita solidno udaljena. Problemi u energetskom sektoru poznati su još odavno. Kako bi osigurala isporuku gasa, Srbija je potpisala prilično povoljan sporazum sa Rusijom, ali to je samo jedan u nizu problema. To će biti najteži deo naših reformi. Imamo puno problema, ne samo sa Srbijagasom, već i sa EPS-om, kao i sa svim drugim državnim preduzećima. Država je kompaniju Srbijagas prodala ruskom koncernu Gazprom, uprkos velikim rizicima za srpske poreske obveznike. Gazprom kroz Srbiju namerava da izgradi deo gasovoda Južni tok. To nije po volji Brisela, jer dobavljač ne sme da ima potpunu kontrolu nad distribucijom gasa. Takva su pravila Evropske unije. Pre ili kasnije će Beograd u daljim razgovorima sa Briselom morati mnogo toga da razjasni, ako želi da nastavi putem ka Evropskoj uniji.